بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري. وبعد، draga i poštovana braćo, sva slava i hvala pripada samo Allahu dželle veala. Neka je salavat i selam na našega vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na našega miljenika, onoga koji je radost naših očiju i naših srca, na njegovu časnu porodicu, sve njegove ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Večeras uz Allahovu dozvolu, kako smo nagovijestili zadnji puta, otpočinjemo s govorom o našem miljeniku, poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Pa na takav način, dakle, uoči petka, ili tako, bilo da je moja reda ili reda šeha Enesa Julađije, govorimo o najboljem stvorenju na Dunjaluku. Govorimo o stvorenju koje ima najveće pravo kod nas, o Muhammedu Mustafi sallallahu alihi wa alihi wa sallam. Govorimo kako bismo se prije svega mi, što je god moguće, više upoznali s njim i kako bismo ga što više voljeli i što više slijedili. Kako mi sami ne bismo kaljali čast našega poslanika i vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kako ga mi prije svih ne bismo omalovažavali, podcjenjivali, ni podaštavali. Zatim da bismo dali pravu sliku, potpunu sliku i drugima, onima koji se vrlo lahko, olahko upuštaju u kaljenje časti našega poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Znaj, dragi brate, plemenita i cijenina sestro, da se osobe na dunjaluku, da se stvorenja, a Allahu dželle veala pripada najuzvišeniji primjer, da se stvorenja na dunjaluku vole iz tri razloga. Iz jednog od ova tri razloga. Nema čovjeka da voli osobu, nema osobe da voli drugu osobu, osim zbog jednog od ova tri razloga. Voli ga zbog njegove spoljašnje ljepote ili zbog nekog jasnog, vidljivog interesa. Muškarac voli ženu, ženi se ženom, ona se udaje za njega zbog njegove ljepote, zbog njegovog imetka, zbog njegovog položaja. Dakle, ono što je jasno, vidljivo pri njemu, prvi razlog. Drugi razlog, zbog njegove unutrašnje ljepote, odnosno zbog njegovog ahlaka, zbog njegovog, dakle, unutrašnjog tog ponašanja, zbog njegovih posebnih osobina, vrlina, odlika, zbog njegove skromnosti, zbog njegove poniznosti, zbog njegovog prelaženja preko grešaka tebi, opraštanja i sl. I treći razlog, zbog njegovog dobročinstva prema tebi. Kada ti čovjek stalno, svakodnevno ukazuje dobro, pomaže ti, otkoristi je, bilo financijski, bilo, jeli na neki drugi način, ne možeš da ga ne zavoliš. Ne može, a da tvoje srce ne bude na neki način zarobljeno, jeli njime. Ne može, dakle, a da ne osjeti ljubav prema njemu. Pa znaj, Allah se smilovao i meni i tebi, da ova tri razloga su objedinjena kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i nalaze se na najvišem stepenu. Zašto ljudi daju prednost drugima? Zašto muslimani na našim prostorima i na drugima daju prednost drugima nad Allahom i Allahovim poslanikom alihi salacom, zbog toga što nisu upoznali ova tri razloga. Zbog toga što ova tri razloga nema pri njima. Što nisu upoznali, kao što rekao, a Allahu pripada najuzvišeniji primjer. I ovo se isto odnosi i na Allaha dželle veala. Međutim, njemu onako kako dolikuje. Nismo upoznali svoga gospodara, njegovu ljepotu. Nismo upoznali ga kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva. Nismo upoznali njegove osobine, posebne njegove osobine.
odlike, kojima se odlikuje Allah dželle vale onako kako njemu dolikuje. I nismo svjesni, ne obračunavamo se, ne uviđamo Allahove blagodati koje nam je ukazao. Da smo svjesni, ne bismo ni o kome drugom pričali do Allahu dželle vale. A zatim o njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Nismo upoznali njegovu ljepotu. Kada bi neko od nas zatražio samo 5 minuta da mu pričamo o Allahovom poslaniku alaihi sallam, njegovom izgledu ne bismo znali. Njegovoj visini, njegovoj širini, njegovom licu, kako je bilo, njegovim rukama, njegovim nogama. A ashabi Allahovog poslanika alaihi sallam sve su to znali. Do u detalje. Čak, brojali su koliko ima sjedi dlaka u bradi. Zato nije ni malo čudo što su bili takvi lavovi, što su tako dosljedno slijedili Allahovog poslanika alejhi selam, što su bez imalo sumnje davali prednost njemu. Bez imalo davali prednost njemu nad svojom porodicom, nad svojim imetkom, nad samima sobom. Pa jedan kaže imao je 19, jedan kaže imao je 17, nije imao više od 20 dlaka. A naći ćete također hadise, ali tako, u kojima se spominje da su stidjeli se da gledaju u njega. Ili tako, stidjeli su se da gledaju u njega. Pa kad god bi pogledali, uhvatili bi nešto od njegovog izgleda. I to bi odmah lijepilo se za njihovo srce. Njihova srca. Nisu dakle gledali u njega često. Stidjeli su se da gledaju iz dakle poštivanja, uvažavanja, kako se kaže, iz talima, iz hejbeta prema njemu. Ali kad god bi ga pogledali, to bi ostalo u njihovim srcima. To bi ostalo u njihovim srcima. Bio je najljepši insan. Zato naša ulema učenjaci kažu, ako je Jusufu alihi salatu veselam dato pola ljepote, onda je Muhammedu sallallahu alihi wa alihi veselam data cijela ljepota. Zašto se osobe druge vole? Zašto se ne mogu obuzdati strasti, prohtjevi? Ovamo šerijat na jednoj strani govori kako koga birati. Ne, on se zagledao u nju, ona se zagledala u njega. Zagledali se zato što nisu upoznali Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Da su upoznali njega, njegovu ljepotu. I to ne samo dakle da mu poklone ljubav, da vole Allahovog poslanika alejhi salatu sam zbog njegovog izgleda. Ashabi nisu ga voljeli iz one ljubavi koju muškarac osjeća prema ženi, koju sin osjeća prema majci i djetetu, to je prirodna, urođena ljepota, već su ga voljeli i ljubav svoju poklanjali njemu iz poštovanja, iz uvažavanja. Pa drugi razlog, je li tako, zbog njegovih osobina, zbog njegovih sklonosti, osobine njegove, najljepše osobine, najljepši ahlak imao je Allahov poslanik alihi salacom, čak kažu učenjaci, stoji se iza toga i potvrđuje se da je ahlak uljepšan njime. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uljepšao ahlak, a nije ahlak uljepšao njega. Ne, već osobina strpljivosti, osobina praštanja, osobina poniznosti, skromnosti uljepšana je sa dolaskom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada je on pokazao kako treba biti strpljiv, kada je on pokazao kako treba biti ponizan, kako se voli Allah dželle ve ala, kako se stidi prema Allahu subhanahu ve taala, tek tada te osobine su dobile pravi smisao. Pa je ahlak uljepšan sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I za njega je rekao dželle ve ala: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Doista si ti na posebnom stepenu morala. I treće, također, zbog dobročinstva koje je ukazao prema nama. Allah dželle ve ala nas putem njega izveo iz nevjerstva u vjeru. Iz tmina zablude, nevjere, u svjetlo imana, u svjetlo istine, u svjetlo upute. I nije prestao od prvoga dana, od kada je postao poslanik i vjerovjesnik, do zadnjega dana, do svoje samrti, da ne govori i ne ukazuje na dobro, a odvraća od zla. I nije prestao i neće prestati, jel tako, poznato vam je na sudnjem danu da će pasti na seđdu, kada bude trebao da otpočne obračun, kada ljudima više dojadi, da kažem, kada ne budu više mogli da stoje na sudnjem danu, od dugog stojanja, od nesnosne vrućine, od grijeha i znoja u kojem se utapaju, pa će ići od jednog do drugog, trećeg vjerovjesnika, poslanika i tražiti od njih, tih najboljih ljudi, da se zauzimaju kod Allaha dželle vala, da otpočne obračun, i sve jedan od njih će odbijati i govoriti: ja nisam za to, ja nisam za to, ja nisam, ja imam grijeh kojeg sam počinio, samo da se ja danas spasim. Pa kada dođu do Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, reći će: ene leha, ja sam za nju, ja sam za taj, jeli, za to zauzimanje, za taj šefaat. Pa će otići i pasti na seđdu Allahu dželle ve ala
i spominjati Allaha, hvaliti Allaha posebnim zahvalama, pa će mu se reći: o Muhammede, podigni svoju glavu. Govori, slušat ćeš se. Traži, bit će ti traženo ono, bit će ti dato ono što tražiš, zauzimaj se i tvoje zauzimanje bit će primljeno. Pa će reći: moja Hatidža, moja Aisha, moj Ibrahim, moj Kasim, moj Abdullah, reći će: ummeti, ummeti, moj narod, moj narod. Nije prestao od prvog do zadnjeg dana i neće i na sudnjem danu nas zaboraviti. Čak na sudnjem danu, u najtežim trenucima, koliko mi znamo za njega. Svako večer, je li tako? I rijetki su oni koji kada legnu, odmah utonu u san, odmah zaspe. Većina nas, kada legne, prije nego li zaspi, razmišlja o mnogo čemu. Koliko od nas razmišlja o Allahovom poslaniku, alihi salatu wasalam? I koliko je od nas onih koji dove Allahu da ih Allah dželavala počasti snom, da vide u snu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Mnogi od nas žive 30, 40, 50, 60 godina. Tokom dana i tokom noći nagledaju se svega, a ne vide svoga voljenog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kako da ga vide kada ga ne znaju? Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao: kome vidi u snu, doista me je vidio. Jer se šeitan ne može pokazati u njegovom liku. Međutim, kome vidi u snu onako kako me je upoznao, kako je došlo u opisu od strane ashaba, onako kako su nam ga oni prenijeli. Pa ako smo bili uskraćeni te blagodati da ga gledamo svojim očima, zašto da sebi uskratimo blagodat da čitamo i slušamo o njemu? Ne bili smo, upoznavajući se s njegovim opisom, kroz hadise koje su nam prenijeli njegovi plemeniti ashabi, na kraju Allah nas počastio i da ga vidimo svojim očima u snu. Pa ćemo o ova tri razloga uz Allahovu dozvolu govoriti o ovim našim skupovima, na ovim našim skupovima, na ovim našim sjelima. Ono što je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam učinio za nas svima nam je poznato manje više, ali ćemo govoriti o tome. Kakvo je bilo njegovo ponašanje, kako se ophodio sa svima, sa svim kategorijama, govorit ćemo da mi budemo ubijeđeni, da znamo kakav je bio naš poslanik sallallahu alaihi wasallam sa svojim gospodarem, sa svojim ashabima, sa svojim suprugama, sa svojom djecom, sa svojim unucima, sa svojim vojnicima, sa svojim vojskovođama, sa nevjernicima, sa ratnim zarobljenicima, kakav je bio s komšijama, kakav je bio sa sljedbenicima knjige, sa kršćanima, kakav je bio njegov odnos prema životinjama. Da bismo mi bili ubijeđeni, da znamo i da se mi na takav način ophodimo prema spomenutima i da bismo također pokazali, dokazali pravu sliku, odaslali onima koji napadaju na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ko je bio Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, govorit ćemo o tome, i ako Bog da, kao što sam prošli puta obećao, ako Bog da, govorit ćemo i o njegovom izgledu kroz poslanicu, knjigu od imama Tirmizije, jeli Ebu Ise Tirmizija, koji je napisao vrline Allahovog poslanika alaihi salatu sam, kako bismo se dakle upoznali sa tim trećim razlogom, njegovim izgledom, njegovom ljepotom, jeli, kako bismo uz Allahovu dozvolu, kako bi nas Allah počastio nakon upoznavanja s njim, ako Bog da, kako bismo ga vidjeli u snu. I poznato vam je, vjerovatno neko je čitao tu knjigu, štampana je nekako 96. 7. godine od strane Al-Kalema. Imam Tirmizi otpočeo je tu svoju brošuru sa izgledom Allahovog poslanika alihi salacom do detalje. Zatim predzadnje poglavlje je poglavlje o smrti, 56 poglavlja ima. Zadnje poglavlje je poglavlje o smrti Allahovog poslanika, predzadnje, o smrti Allahovog poslanika alejhi salatu, a zadnje o njegovom viđenju u snu. Pa te imam Tirmizi rahimehullahu ta'ala vodi kroz ovu knjigu. Upoznajete sa Allahovim poslanikom alejhi salatu detaljno kako bi
uz Allahovu dozvolu na kraju ga je vidio usno. Pa ćemo, ako Bog da, prije nego li pređemo na tu knjigu, brošuru, jeli govoriti o odnosu Allahovog poslanika alihi salacom spram spomenutih u neka 3 ili 4 predavanja. Večeras govorimo nešto o njegovom odnosu spram Allaha dželavala. Kako se obhodio spram svoga gospodara? Kakav je bio njegov odnos spram Allaha dželavala, spram vjerovjesnika i njegovih ashaba? I zasigurno onaj koji bude iščitavao životopis Allahovog poslanika alihi salatu wasalam neće prestati diviti se njemu. Neće prestati diviti se ličnosti Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, njegovim osobinama, njegovom ponašanju, njegovoj blagosti, njegovoj skromnosti, njegovoj poniznosti. Nastojaće nestrpljivo da što više se upozna sa Allahovim poslanikom alihi salatu wasalam, da ih čitava stranicu za stranicom, da sluša predavanje za predavanjem. Allah dželle veala poslao ga je kao svoga vjerovjesnika, svoga poslanika, pečata, dakle onaj koji je došao kao završetak na kraju svih vjerovjesnika i poslanika, da izvede čovječanstvo, da izvede iz tmina, nevjerstva, iz tmina, stramputice na svjetlo upute, na pravi put, u obožavanje Allaha dželle veala jednog jedinog. Pa je on, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, u najvećoj mjeri, za najkreće vrijeme, kao ni jedan do tada vjerovjesnik i poslanik, dakle, ispunio svoju misiju. Poznato vam je, prethodni vjerovjesnici i poslanici, koliko su živjeli, koliko su pozivali i koliko su imali sljedbenika. Koliko se odazvalo prethodnim poslanicima i vjerovjesnicima, dok Muhammed sallallahu alaihi wa sallam 23 godine, jeli poziva i toliko ima sljedbenika. I zasigurno insan, Allahovo stvorenje koje se danas najviše voli od svih stvorenja. Bio je jedinstven i poseban u svemu. Ono što ga je posebno krasilo jeste njegov odnos spram Allaha dželle veala, spram svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se najviše od svih ljudi bojao Allaha subhanahu wa ta'ala. Od svih ljudi. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam najviše je bio bogobojazan. Najviše je strahovao od Allaha subhanahu wa ta'ala. Najviše se nadao njemu. Najviše ga volio. Najdraži trenuci Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam su bili u osami sa svojim gospodarem Allahom jalla wa'ala. Njegovi najdraži trenuci bili su u osami sa svojim gospodarem Allahom subhanahu wa ta'ala, kada bi ga dozivao njegovim govorom, kada bi iznosio svoju potrebu njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Poznato nam je, prije nego li ga je Allah jalla wa'ala učinio vjerovjesnikom i poslanikom, odvajao se određeni broj dana i noći od ljudi u pećini Hira i na tada svoje vrstan sebi način obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala, razmišljao o njegovim stvaranjima, o njegovim stvorenjima, obožavao ga na tada takav način kakav je on jeli poznavao. Dakle, i prije se osamljivao sa svojim gospodarom, iskazivao svoju potrebu, svoju ljubav prema njemu. Pa kada ga je Allah dželle veala učinio poslanikom i vjerovjesnikom, tada njegovi najslađi trenuci opet su bili u osami. Opet su bili u dugim, kasnim, noćnim satima, u teheđudu, noćnom namazu, kada je skrušeno, ponizno stojao pred svojim gospodarom, na ruku, na seđdi, kada je svjedočio Allahu dželle veala da sve opstoji o njemu, da njegovo svjetlo obasjava sve, i nebesa, i zemlju, i ono što je na njima. Kada je propisan obavezni namaz, je li tako? Kada je propisan obavezni namaz, Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem željno je iščekivao svaki naredni namazki vakat. Iščekivao svaki namazki vakat kada će nastupiti. Žudio za namazom kao što novorođenče žudi za svojom majkom, za njenim mlijekom, za njenim naručjem. Pa kada bi stao u namaz, odmarao bi se u namazu. Mi odmaramo se na krevetu, na udobnom dušeku i slično. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem odmarao se u namazu, pa je rekao: "Ođujelet kurretu ajni fisela, slas moga oka, radost moje duše, moj rahatluk jeste u namazu." Jeste, volim to, ali ono što mi je najslađe, ono u čemu se osjećam najdraže mi jeste, dakle, namaz. I to je obznanio svima, dao do znanja. Koliko je žudio za blizinom svoga gospodara kroz druge ibadete, kroz post. Nije osjećao žed, nije osjećao glad, jer je sve to činio iz ljubavi prema Allahu dželle veala. I velika je razlika.
Zašto trebamo govoriti o Allahu i Allahovom poslaniku samo? Treba zatvoriti knjige i ne govoriti ni o kome drugom. Da nas forsiraju ovog učenjaka, onog učenjaka, prepucavaju se učenjacima, onaj mezheb izdižu, ovaj mezheb izdižu. Ko govori o Allahu i Allahovom poslaniku? Upoznaj ljude sa Allahom. Upoznaj ljude sa Allahovim poslanikom, alihi salacom. Posle nećeš imati problema sa slijedjenjem sunneta. Kada upoznaju Allahovog poslanika, alihi salacom, kakav je bio, koliko se bolan žrtvovao za nas, šta je sve propatio radi nas, kada upoznamo ljude s tim, neće više spominjati. Uz dužno poštovanje, jeste, čuva se čast, jeli, i uvažavaju se svi drugi, ali prvenstveno treba da poznajemo Allaha i Allahovog poslanika, alihi salatu sam. Ne pričaj mi ni o kome drugom. Kad nam završiš govor o Allahu, kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva, govor o poslaniku, alihi salatu sam, kroz njegov izgled, kroz njegove vrline, osobine, kroz njegovo ponašanje, onda pređimo i govorimo o drugima. Razlika je kad nešto činiš zato što ti je rekao neki učen čovjek to tako treba. I razlika je na drugoj strani kada to činiš jer znaš da je tvoj voljeni poslanik sallallahu alejhi ve selleme u toj situaciji, u tom stanju bio takav. I on radio. Ono kada ti se kaže obaveza je, moraš, ili preporučeno, pogotovo ako se kaže pa nosit ćeš i ostavit ćeš nekada. Ali kada znaš da je tvoj poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koji se toliko žrtvovao za tebe, u takvom stanju, u takvoj situaciji bio, na takav i takav način postupio, tako i tako, onda ćeš i ti trudit se da oponašaš njega. I on je najpreči. Ljudi oponašaju svakoga. Nažalost, oponašaju koga ne treba. Pa gdje smo mi? Barem oni koji tvrde da praktikuju vjeru, da su praktičari, da su sljedbenici sunneta i zajednice, da oponašaju Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam u svemu. Koliko je žudio za postom, poznato vam je, kako kaže se u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam zabranio spajanje posta. Zabranio, dakle, da se posti uzastopno. Besprekidan post, da se ne prekida na večer. Pa mu je jedan od ashaba rekao, ali Allahov poslanče, ti postiš, visal, jel tako, kaže se visal, ali ti postiš uzastopan post, ti postiš, nama zabranješ, ti postiš. Pa kaže, a ko je to od vas poput mene? Ko je to od vas poput mene? Ja spavam, a moj me gospodar hrani i poji. To vi ne možete. Na drugoj strani dolaze ashabi i hoće da se posvete vjeri. Hoće da se ostave dunjaluka, hoće da se okrenu ka svome ahiretu. Poznat vam hadis Enesa ibn Malika, radijallahu ta'ala, kada dolazi trojica ashaba, suprugama Allahovog poslanika, alihi salacom, i pitaju ih za ibadet vjerovjesnika, alihi salacom, u njegovoj kući. Kakav je bio? Izvan kuće vidjeli su ga i radili su što su vidjeli. Međutim, kakav je bio njegov ibadet unutar kuća, nisu znali, pa su došli da upitaju one koje najbolje to znaju. Pa kada su ih supruge Allahovog poslanika alihi salacom obavijestile o njegovom ibadetu, po ovaj hadis, kao što je poznato, ima mnogo citata, neki od njih, jedan od njih je rekao, to je malo, ali on je poslanik, njemu su oprošteni i prethodni eventualni budući grijesi, ko smo mi, ništa nam nije oprošteno, pa jedan od njih je rekao, ja neću više nikako spavati, od ove večeri ja neću nikako spavati, već ću klanjati noćni namaz. Drugi je rekao, ja neću nikako okusiti hrane, od sutra ja postim svaki dan. I treći je rekao, ja se neću približavati ženama, neću se ženiti, ja ću se posvetiti ibadetu. Pa kada je čuo to Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ukorio ih je i rekao, doista se ja najviše bojim Allaha od vas i ja ga najviše poznajem od vas, ali ja i klanjam i spavam i jedem i mrsim i jedem i postim i ženim se ženama. Pa onaj ko se okreni od moga sunneta, ko nije zadovoljan mojim sunnetom, taj nije od mene. Kako spojiti ova dva hadisa? Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam o svome uzastopnom postu, hadis koji govori o njegovom uzastopnom postu, i ovaj hadis želio je da pojasni bolan ono što radiš, što trebaš da radiš iz ljubavi. Ovo su ashabi došli, kao što je poznato, jedan od njih je bio Abdullah ibn Amr ibn Las, kasnije je rekao, kamo sreće da nisam toliko postio. Ne može se podnijeti, već ono što radiš, radi iz ljubavi. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam sve što je radio, svaki ibadet koji je činio, Allahu dželle ve ala radio je iz ljubavi. Zato ulema podcrtava i kaže, svaki ibadet mora da se radi iz straha, nade i ljubavi.
Ne može samo iz straha, ne može samo iz nade, ne može samo iz ljubavi. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako je radio, iz ljubavi, iz straha i nade. Ništa nije prevladavalo. Bilo je, dakle, umjereno. Ashabi, kada su htjeli da ponesu mnogo, kada su htjeli da pretjeraju, kada su htjeli da se opterete, ukorio ih je i rekao, ne može tako. To nije moj sunnet. Ako niste zadovoljni, niste moji sljedbenici. Također, Ajša, naša majka, majka vjernika, radijallahu anha, prenosi nam slučaj da je jedne prilike Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, ušao kod nje, pa je zatekao neku ženu i pita Ajšu, koja je ova žena? Pa kaže, to je žena ta i ta o kojoj se priča da klanja i klanja. Poznata je po namazu. Pa kaže, uf, neka svako od vas čini ono što može da ponese dugo. Ono u čemu može da ustraje, jer doista se Allah neće okrenuti od vas sve dok se vi ne okrenete od Allaha. Doista Allah neće prestati sa svojom podrškom, sa svojom pomoći, sa ukazivanjem svoje milosti vama dok vi ne prestanete sa ibadetom. Pa neka svako od vas čini ono u čemu može, dakle, da ustraje godinama. Sve što je doživljavao, što je proživljavao u svome životu, bilo to od blagodati, bilo to od iskušenja, to je smatrao Allahovom dobrotom po njega. Pa kada bi ga Allah stavio na iskušenje i on se strpio na tome, nije se žalio na iskušenje, već je zahvaljivao Allahu dželle veala što ga je učinio strpljivim. Nije se žalio na kušnju, nije se žalio na nedaću koja ga je zadesila, već je zahvaljivao se Allahu na strpljenju što ga je učinio strpljivim. Pa kada bi činio i klanjao mnogo i druge ibadete ove koje je činio na ovakav način, ne bi prigovarao, ne bi se uzdizao, ne bi se hvalisao, već bi tražio istigfara nakon završenog ibadeta. Nakon predaje selama govorio je estagfirullah, estagfirullah. Bojao se da je bio manjkav, u tom ibadetu. Nakon smrti Hatidže, radijallahu anha, kako nam bilježe historičar, jel tako, nakon smrti Hatidže i Amidže, Ebu Taliba, otišao je u Taif da pozove stanovnike Taifa, nadajući se da će se oni odazvati i prihvatiti islam, kako bi malo to razgalilo njegova prsa. I nije ostavio ni jedno plemen, ni jednog uglednika do Taifa, niti u Taifa da ga nije pozvao u islam. Međutim, niko od njih nije prihvatio islam. I ne samo da nisu prihvatili islam, već sabrali su najgori narod, ološ. Poredali u dva reda i putem kojim je prolazio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni su stali i gađali ga, kamenovali. Otišao da im ponudi vječnu sreću, uspjeh i na dunjaluku i na ahiretu. Najveće je dobro. Dobro dunjaluka i ahireta. Oni ga gađaju. Oni ga kamenuju. Toliko, kako kažu historičari, da su mu sandale bile pune od krvi. Natopljene krvlju. Što kažu stari, pihale od krvi. Kada staneš, krv izlazi iz njih. Pa dolazi, kao što je poznato, Melek Džibril sa Melekom brda. I kaže, Muhammede, samo reci da sastavimo ova dva brda. Da uništim ovaj narod koji se na ovakav način ponio prema tebi. Pa kaže, možda će Allah iz kičmi toga naroda izvesti kasnije potomke koji će ga iskreno obožavati. Pa šta nakon toga kaže? Koji je dobro rekao? I udovi kaže, gospodaru moj, ako ti nisi srdit na mene, onda meni nije važno što se ovo desilo sa mnom. Ako si ti zadovoljan, bitno je da si ti zadovoljan. Što sam ja propatio, što sam ja ovo doživio, to nije važno. Bitno je samo da si ti zadovoljan. Ako ti nisi srdit na mene, ako ti nisi ljut na mene, onda nije važno ovo što mi se desilo. Kada mu je sin Ibrahim umro, koliko je imao godina? 7 kojeg tvrdiš da slijediš. Ibrahim je umro, koliko je imao? 18 mjeseci. Godinu i pol. Rodio mu se pred smrt zadnjeg sina ili nakon smrti sinova drugih, Kasima i Abdullaha, u poznim godinama. I umire i on. Umire i on. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u kasnim godinama, u poznim godinama. Umire i on. Pa šta kaže? Drži Ibrahima u naručju i on umire. Zadnje trenutke
života provodi na dunjalku. Uskoro će ispustiti dušu. Drži ga u naručju. I šta kaže? Inna l'ajne la tadma. Doista je oko suzno. Wa inna l'qalbe la jahzen. I doista je srce tužno. I doista smo mi, o Ibrahime, zbog rastanka s tobom tužni. Ali ne kažemo osim ono čime je zadovoljan naš gospodar. Ali ne govorimo ništa drugo osim ono čime je zadovoljan naš gospodar. Iskušenje nije lahko. Međutim, zadovoljan Allahom dželle veala odredbom. Dakle, nije ga poljuljalo ni u tim najtežim trenucima. Mnogo je plakao. Također, oči su mu često bile orošene suzama. Pa vam je poznan slučaj Ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, kada mu dolazi Allahov poslanik alihi salatu, sam znam, ne čujete, ali tako? Ne čujete, dobro. Pa mu dolazi poslanik alihi salatu islam i kaže, ikra alije, uči mi Kur'an. Pa kaže Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, Allahov poslanice, zar ja da tebi učim Kur'an, a Kur'an je tebi objavljen, kaže, uči mi, ja volim da slušam Kur'an od drugih. Kada drugi uče, pa kaže Ibn Mas'ud, učio sam, sve dok nisam došao do ajeta u suri An-Nisa, fa kejfe idha dži'na min kulli ummetin bi šehid, wa dži'na bike ala haulaj šehida. Kakvo li će tek biti stanje, kad na sudnjem danu dođemo sa svakim narodom i protiv njih svjedoka dovedemo, a tebe dovedemo kao svjedoka protiv ovih. Pa je rekao Allahov poslanik, alihi sallam, stani. Rekao Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud učio, kaže, pogledao sam u njega, a vidio sam da su mu se oči orosile suzama. Stidio se svoga gospodara, maksimalnim stidom, i u tome je bio primjer od svih vjerovjesnika i poslanika. Najviše. Poznat vam je slučaj kada je propisan obavezni namaz. Na Mi'rađu. Kada je bio? Koliko je tada bilo propisano? 50 namaza. To je Allah dželle veala propisao iz ljubavi prema namazu. Iz ljubavi i želje da njegovi robovi što češće stoje pred njim. Da mu iskazuju svoju potrebu, svoju poniznost. Pa je bilo propisano 50. Nakon što je propisano 50 namaza, vraćao se pored Musa alejhi salatu sam. Pa kaže Musa, vrati se svome gospodaru i traži da olakša tvome umetu. Neće moći. Pa se vraćao jedan put, dva put, tri put, dok nije smanjeno na pet. Pa kada se vraća od Allaha dželle veala sa pet namaza, pita Musa, koliko pet? Kaže, vrati se svome gospodaru, neka olakša tvome ummetu, neće moći tvoj ummet izdržati. Pa kaže, stidim se svoga gospodara, više da ga pitam. Pitao sam ga, molio sam ga, sve dok se nisam postidio. Stid me više. Zadovoljno prihvatam ovo koliko je propisao. Stidim se svoga gospodara. Iz žudnje za svojim gospodarom. Najviše je volio da se zove Abdullah. To mu je bio najljepši nadimak i njemu najdraži nadimak. I to je nastojao da usadi u duše muslimana, duše svojih prije svega ashaba, kasnije svih nas, da je on Allahov rob, da je on Abdullah. Pojašnjavao je to i riječima i djelima. Pa na svojoj samrti, kao što vam je poznato, rekao je, nemojte me uzdizati kao što kršćani uzdižu Isa, sina Merjemina. Doista sam ja samo Abdullah wa Rasulah. Doista sam ja samo Allahov rob i njegov poslanik. Zato recite i vi, on je Abdullah wa Rasulah. On je Allahov rob i njegov poslanik. Zabranjivao je da se uzdiže, kao što su pojedini poslanici uzdignuti. Druge prilike, dolazi među iskupljene ashabe i ashabi skaču, ustaju iz poštovanja prema njemu. Pa kaže, sjedite, doista sam ja samo Allahov rob i njegov poslanik. Ja sam rob kao i svaki drugi rob. Jedem kao što jede svaki rob i sjedim kao što sjedi svaki rob. To mu je bilo, dakle, najdraže. I kada bismo iščitavali druge detalje iz njegovog životopisa, zasigurno bismo, dakle, mogli da naiđemo na brojne jeli, primjere njegovog odnosa spram Allahom subhanahu wa ta'ala. Dakle, bio je najbolji primjer odnosa, lijepog odnosa spram Allaha dželle ve ala. I sure El-Ma'ide,
ajet u kojem Allah dželle ve ala kaže: "Wallahu ya'simuka minan nas." Allah će te čuvati od ljudi. Imam Kurtubi spominje u tefsiru komentaru tog ajeta prije nego li je objavljen. Povodom čega je objavljen? Prije nego li je objavljen, Allahov poslanik alejhi salatu ve selam sa Ajšom nalazio se na putovanju ili je bila bitka, pa je bio u šatoru i kaže: "Ajša nije spavao cijelu noć. Brinuo se da ne zaspi, može neko da dođe da ga napadne i slično." Pa kaže: "Nije spavao cijelu noć, a bio je pospan. Pa mi je rekao kada bi neko došao od mojih ashaba da me čuva, da stoji ispred." Pa se ubrzo čuo, nije to rekao glasno, ubrzo se začuo zveket sablji, pa su došla dvojica ashaba. Pa je upitao: "Ko je to?" Pa su rekli: "Taj, taj." Kaže Ajša, nakon toga je zaspao. Utonuo sam. Međutim, primijetila sam obliveno čelo znojem. Dolazila objava. Tada je objavljen ovaj kuranski ajet iz sure Al-Maide. Wallahu yasimuka minan nas. Dio ajeta. Allah će te čuvati od ljudi. Probudio se, ustao, dozvao onu dvojicu ashaba koji su bili stražari i rekao: "Idite ku svojim kućama. Vratite se. Allah će me čuvati od svih ljudi." Povodom ovog dijela ajeta mnogi su primali islam. Mnogi su primali islam. Pa kažu, mnogi govore, vjera islam obmanjuje ljude, Muhammed je obmanuo ljude, došao im s vjerom u što moraju vjerovati, nije došao 1+1 sve na papiru. Zato se vjera zove vjera, moraš u to vjerovati. Pa kaže ova jedna iz Belgije, je li naučnica koja je povodom ovoga ajeta primila islam, kaže: "Ako je obmanuo druge ljude, kako da obmani sebe? Pogledaj koje ubjeđenje je imao. Wallahu yasimuka minan nas." Allah mu objavljuje, Allah će te štititi od ljudi i odmah šalje, raspušta svoju vojsku. Nikome više ne treba čuvati. Allah će me čuvati. I dakle, brojni drugi primjeri iz njegovog života, njegovog odnosa spram Allahom dželle ve'ala. Kakav je bio njegov odnos spram vjerovjesnika i poslanika? Nikada nije dao do znanja da se on razlikuje od ostalih vjerovjesnika i poslanika. Nije dozvolio ikome da pravi razliku između njega i prethodnih poslanika i vjerovjesnika. I pojašnjavao je da su oni braća, da im je vjera jedna, a da su šerijati, vjerozakoni ili tako različiti. Pa kako i šta možemo očekivati, kakav možemo očekivati odnos braće? A najljepši način ophodio se i spominjao po najljepšem prethodne poslanike i vjerovjesnike. Kao što braća na takav način se ponašaju na dunjaluku, isto tako, dakle, i vjerovjesnici, pošto su bili braća, pogotovo Muhammed sallallahu alaihi wasallam, na najljepši način se ophodio prema njima. Rekao je da je on najbliži Isau, alaihi salatu sam, jer između njih nije bilo vjerovjesnika, a vjerovjesnici su braća. Zabranio je da se kaže da je on bolji od drugih vjerovjesnika i poslanika. Zabranjivao je da se kaže da je on bolji od drugih vjerovjesnika i poslanika. Pa vam je poznato šta se desilo sa Junusom ibn Metom ili Zunnunom, ili tako, kako se spominje u suri Al-Anbiya, da se rasrdio na svoj narod i da je otišao od svoga naroda, a ni jednom vjerovjesniku, poslaniku, što bi trebalo da bude, dakle, i poruka dajama i učenim ljudima, nijednom vjerovjesniku i poslaniku nije bilo dozvoljeno da se odvoji od svoga naroda. Da odlazi od svoga naroda, već treba da bude u svoj narod dok mu Allah ne dozvoli. I kao što nam je poznato, hidžru Allahov poslanik alejhi salatu nije učinio sve dok mu Allah nije dozvolio. Mnogi su ashabi, hidžra u Medinu je bila obavezna. I mnogi su ashabi odlazili u Medinu, međutim on je čekao sve dok mu ne dođe dozvola. I poznato vam je, kada je došao Ebu Bekru, rekao je: "Dozvolio mi je moj gospodar da činim hidžuru." A Junus ibn Meta je otišao od svoga naroda. Pa ga Allah iskušao, dospio je u najdublje tmine, u moru, u noći i u utrobi ribe. Pa je zavapio: "La ilaha illa ente subhanak inni kuntu min adh-dhalimin." Doista nema istinskog Boga mimo tebe, Allahu, neka si ti slavljen daleko od svake manjkavosti, ja sam taj koji je sebi učinio nepravdu. Ja sam od nepravednih. Ovo
u čemu se sada nalazim, to sam ja zaradio svojim rukama. Međutim, stoji u vjerodostojnom hadisu kod Buharije, kod Muslima. U nekoliko citata, da je rekao, u jednom citatu stoji, nikome nije dozvoljeno da kaže ja sam bolji od Junusa. Kaže Allahov poslanik alejhi selam kod Buhari i kod Muslima hadis zabilježen, nikome nije dozvoljeno da kaže ja sam bolji od Junusa ibn Mete. U drugom citatu kod imama Muslima stoji da je rekao onaj ko kaže da sam ja, Muhammed, bolji od Junusa, slagao je. I poznati su nam brojni kuranski ajeti u kojima je došlo la nufarriqu, ne pravimo razliku bejnihim, između njih vjerovjesnika i poslanika. Pogledajte kako drugi pravci, kako druge vjere govore o vjerovjesnicima. Šta kažu za našeg vjerovjesnika? Evo, imamo priliku. Na kakav način ga predstavljaju? Šta kažemo mi za Isa alihi salatu wasalam? Evo, kaže poslanik Muhammed sallallahu alihi salam, on mi je najpreči. Isa mi je najpreči. Nije bilo između nas vjerovjesnika i poslanika. On mi je najpreči. Pa ćemo naći da ono čemu je pozivao Isa, ono čemu je pozivao Musa, ono čemu je pozivao Ibrahim, da je svemu tome pozivao i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, potvrđivao, nije došao ni sa čim novim. Sa čime su dolazili prethodni vjerovjesnici, poslanici, došao i on. Pa učinio Musa alejhi selam hidžru iz Misra, učinio poslanik Muhammed alejhi selam hidžru iz Mekke. Pa Musa alihi salacom otišao na Sinajsku goru da primi objavu. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi sallam prvu objavu prima u pećini Hira. I slično, dakle, slični detalji u njegovom životu i životu prethodnih vjerovjesnika i poslanika. Dakle, nije poseban. I govorio je, i Allah mu naređivao da kaže kul ma kuntu bid'a mina rusul. Ja nisam ništa novo od poslanika. Kako stoji u suri Al-Ahqaf, ili tako? Ja nisam ništa novo od poslanika u 9. majtu. Ja nisam ništa novo od poslanika. Isti sam kao i prethodni poslanici. Nisam došao ni sa čim posebnim. Nikada nije dao do znanja da se razlikuje od drugih. Nije pričao protiv drugih, već naprotiv, hvalio je sve druge vjerovjesnike i poslanike. Danas ljudi, kako bi se istakli, kako bi pridobili ljubav, pažnju ostalih ljudi o svojim prethodnicima, govore loše. Govore loše. On nikada. O prethodnim vjerovjesnicima i poslanicima. Pa vam je poznat hadis u kojem spominje da su vjerovjesnici i poslanici od prvog do njega gradili građevinu tevhida, islama. I sagradili su građevinu kada ljudi tavafe oko te građevine, dive se toj građevini, međutim na jednom uglu ugledaju ciglu koja fali, nedostaje. I kažu, ja lijepe građevine, samo da još ima i ova cigla. Kaže, ja sam ta cigla. Oni su gradili i ja dozavršio. Ništa, nisam ja to sagradio sve. Ne, oni su gradili, ja sam došao na kraju. Ja sam ta cigla. Upotpunio. Nije dakle brisao prethodne poslanike, vjerovjesnike, govorio ono čemu su oni pozivali, nije ispravno, ne? Već dakle samo potvrdio ono čemu su oni pozivali. I takva je naša vjera. Ono što se zadržalo ispravno od prethodnih vjera, što možemo naći u njihovim knjigama i nalazimo u našim knjigama, to potvrđujemo. Ne govorimo dakle loše, Bože sačuvaj, dakle, priznajemo sve poslanike, vjerovjesnike, sve, dakle, objavljene vjere. I prema svojim ashabima pokazivao je također poseban odnos. Došao je da proširi ljubav, milost. Allah ga je poslao s tim. I kao u svakom segmentu, prema Allahu, prema vjerovjesnicima, prema drugima i prema ashabima svojim, prema svojim drugovima, prema svojim najbližim onima koji su bili oko njega, pružio je najljepši i najbolji primjer. Stalno je bio u svoje ashabe i u njihovim radosnim trenucima i u njihovim žalosnim trenucima. S njima se smijao, s njima se šalio,
s njima se žalostio. Nastojao da im odagna tegobu, nedaću, makar malo ublaži, koliko je u mogućnosti. Dozivao je svoje ashabe najljepšim imenima, davao im nadimke, one nadimke zbog kojih se oni radovali. Pa, ne znam kako se kaže, posebne, jeli titule, kako se kaže, na ljepši način, izraz, davao im. Pa je rekao za Zubeira da je on njegov havari, njegov pomoćnik. Pa je rekao za Ebu Bekra i Omera da su to njegovi ministri. Pa je rekao za Ubejdu ibn Džaraha da je to emin ovoga ummeta, povjerenik ovoga ummeta. Pa je rekao za Huzeifu, imenovoga, dao mu nadimak da je on čuvar njegove tajne. Imenovao svoje ashabe, davao im nadimke, davao im imena zbog kojih su oni bili radosni. Halid ibn Velid, Sabljaj, Hamza i drugi, dakle, brojni ashabi, dozivao ih po najljepšim imenima, po posebnim, dakle, osobinama, jeli, i slično. Šalio se s njima, ja rabbi, kada bi danas naši velikodostojnici i iz ovamo vjerske branše i drugi iz običnog ovamo, jeli, dunjaličkog, kada bi na ovakav način postupali s ljudima, ljudi bi ih vodili, ljudi bi stali za njih, davali bi sebe za njih. Zato je Allah poslao njega da u svakom segmentu pokaže kakav treba biti. I alhamdulillah, wallahi, naš jezik treba da bude neprestano u spomenu Allaha dželle vala i donošenju salavata i salama na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nećeš se naći u situaciji, a da se u takvoj situaciji nije našao tvoj voljeni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nemaš potrebe da razbijaš glavu. Kako, na koji način sada da postupim? U vjeri islamu imaš pojašnjeno sve. Kako, na koji način se ponašao poslanik alejhi salavat u toj situaciji u kojoj se sada ti nalaziš? Pa ne možemo se prestati zahvaljivati i nazahvaljivati Allahu dželle vala na toj blagodati. I doista sa slanjem njega, on je upotpunio blagodat prema nama. Pa se šalio sa svojim ashabima. Koliko se ovi našali? Koliko ovi izađu među narod? Da se pošali sa svojim narodom. Pa spominje se da je bio jedan od njegovih ashaba po imenu Zahir. Nije ono V, nego Z. Naše Z, što bismo rekli. Zahir. Bilo mu ime. Živio u pustinji. Pa jedne prilike je došao na pijacu da prodaje. Da prodaje nešto. I Allahov poslanik alejhi selam dođe iza njega i uhvati ga iza leđa i ne da mu, dobro ga stegne. Ne da mu se osloboditi. Pa on pokušava da vidi ko je iza leđa, međutim stegao ga dobro Allahov poslanik alejhi selam i ne može da ga vidi. Kaže, ko će kupiti ovog groba? Ko će kupiti ovog groba? Pa na kraju ga popušti i vidi da je Allahov poslanik, kaže, Allahov poslanić, a bio, kaže se u opisu, da nije bio lijepog izgleda. Kaže, Allahov poslanić, ovaj rob bio bi onda jeftin. Ne bi se trebalo mnogo platiti, kaže, tako mi Allaha, ti si kod Allaha skup. Kod ljudi si možda jeftin, ali kod Allaha si skup. Znao bi jesti zajedno sa ashabima, pa se gađati korama. Nešto poput lubenci ili slično, jeli su, pa su gađali se korama. Šalio se, kao što je poznato, dolazi žena, starica i pita Allahov poslaniće, a kao što je poznato, vjerovjesnici su znali od gajba ono što im Allah dozvoli, ono o čemu ih Allah obavijesti. Pa ga pita žena, starica, Allahov poslaniće, hoću li ja ući u džennet? Kaže, nećeš. I žena se okrene, pogne, sva, jeli, uplakana, kaže, vrati se, nećeš takva ući, bola, nećeš ući kao starica u džennetu, ućeš kao mlađih godina, u džennetu će biti, jeli, svi 33 godine, nećeš takva ući, ućeš ako Bog da u džennetu, ali nećeš u takvom izgledu, nećeš kao starica. I šalio se, Allahov poslanik, sa djecom se šalio, jeli, zastajao, pa šalio se, jeli, sa djecom i slično. Jeo bi s njima, pio bi s njima. Pričao sam ovdje, jeli hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala, kada je Ebu Hurere izašao, bio gladan, izašao na put, na ulicu i kaže, naiće neko, upitaću ga pitanje, pa neće valjda stati na putu da mi objašnjava, već će me povesti kući i daće mi nešto da jedem. Gladan. Kaže, pa je naišao Ebu Bekr, ja ga upitao jednom ajetu iz Kur'ana, kaže, nije se plaho osvrnuo na mene i prošao. Pa ide Omer, sad ću pitati Omera, naiđe i Omer, ni Omer. Ide poslanik alejhi salam, već zna. Smiješi se, kaže, ajde Ebahir. Zvao ga, Ebahir, ajde Ebahir. Ajde sa mnom. Pa ga vodi kući,
u kuću ga uvede, u sobu ga uvede i kaže ima posuda mlijeka. A kaže za mene, sad ću da se napijem. Kaže Ebahir, gladan, žedan, kaže ja sam Allahu poslanik. Kaže idi zovi stanovnike Sofe iz mesdžida, kao što je poznato, dakle onaj dio koji je bio nenatkriven, tu su bili jeli, stanovnici Sofe. Ljudi koji su dolazili Allahom poslaniku alihi salatu sam nisu imali stana, nisu imali kuće, nisu imali kod nekoga da osjednu, a dolazili su i učili, pa je Allahov poslanik alihi salatu sam tu na, jeli, za njih pripremio, napravio gdje će oni boraviti, spavati i slično. A bilo je mnogo. I bili siromašni i živjeli su od toga ako im ko donese u džamiju i tako jedu. Njih sve da pozovem, šta će ostati meni? Kaže, zovi sve. Pa je pozvao Ebu Hurere sve. Kaže, toliko nas je bilo da smo jedva stali u sobu. Natiskali smo se rame do rame. I dodaje meni, dobro, kaže, bitno, ja ću se prvi napit, pa šta drugima ostane. Dodaje meni i kaže, Ebahir, dadni tom do sebe. Nema tebi prompit. Kaže, dadni tom do sebe. Pa sam dao njemu, pije, a ja gledam, hoće li šta ostati meni. Kaže, daj. Međutim, svaki puta kada bi se neko od njih napio, Allahov poslanik alihi salatu sam tražio bi nazad. I Allah je dao bereket preko njega i svaki puta bi se mlijeko vraćalo u prvobitno stanje. I tako, i na kraju kad se svi napili, došla posuda do Allahovog poslanika alihi salatu sam, kaže, Ebahir, ja i ti ostali. Ja i ti smo ostali jedino. Kaže, sjedi i pi. Pa je pio Ebu Hurere, jedan put napio se, potegnuo, dobro. Kaže, pi još. Pa je pio još dok nije došlo do ovdje. Kaže, ne mogu više Allahu poslaniče. Pa nakon toga, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je pio. Poznato vam isto, dok su kopali hendek, da je došao jedan od ashaba krišom, Allahom poslaniku alaihi sallallahu alaihi wa sallam, bio je stegnuo kamen. Allahov poslanik alejhi salatu kao i ostali ashabi kamen stegnu kamen od gladi, pa dolazi jedan od ashaba i kaže Allahov poslaniče ima za tebe nešto tamo spremljeno, dođi da jedeš. Pozove sve zove koji su kopali hendek, ne možeš tako da ja jedem sam, da ja imam posebnu limuzinu, posebne apartmane, jeli, na izbor što god hoću, ne može tako, nego svi za mnom. Pa su išli i jeli svi sa Allahovim poslanikom alihi salatu wasalam. I tako dakle u svim segmentima. Nastojao je da bude uz svoje ashabe. Nastojao je da se raduje s njima, da se žalosti s njima. Dolazi Abdullah ibn Džahš u Medini Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam i kaže Allahov poslaniče Ebu Sufjan u Mekki je prodao moju kuću, zaplijenio moju kuću i prodao moju kuću. Teško bilo. Došao sam ovdje, nemam ništa. Moj imetak je ostao. I oni su ga otuđili i prodali. Sad se oni razbacuju tim imetkom. Kaže, jesi li zadovoljan da ti Allah dadne na ahiretu drugu kuću? Jesi li zadovoljan da ti Allah dadne na ahiretu drugu kuću? Ashabi mnogi čine hijđru Allahovom poslaniku alihi salacom u Medinu, ostavljaju sve u Mekki. Pa Allahov poslanik alihi salavcam kada ih vidi, kaže uspjela je trgovina. Ostavili ste, došli ste poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi sallam radi Allaha, Allahovog zadovoljstva i vaša trgovina je uspjela. Ko Bog da staćemo ovdje uz Allahovu dozvolu, sljedeći puta nastavit ćemo govoriti kako se Allahov poslanik alihi salavcam obhodio prema svojoj djeci, prema svojim unucima, prema svojim suprugama, prema svojim vojnicima i svojim vojskovođama, da bismo dakle dobili što je god moguće više potpuniju sliku o njemu, našem uzoru, vođi, miljeniku, onome koji je slast naših očiju i slast naših srca. Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.